Predsednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović kaže da će pred stranačke lidere iznijeti svoj predlog, ali nije želio da govori šta on sadrži. Ne bi bilo u redu da u javnost izlazim sa predlogom prije nego što ga predočim učesnicima sastanka, ali najvažnije je da postignemo jedinstvo. Lider SNSD-a Milorad Dodik još u petak uveče pokrenuo je i potpisao peticiju u kojom se ne prihvata Inckova odluka, ali izražava nedvosmislen stav da se uz uvažavanje svih žrtava u Srebrenici nije dogodio genocid. Najavio je da se situacija nakon nametanja odluke visokog predstavnika Valentine Incka može riješiti odbacivanjem te odluke kroz institucije BiH, a ako ne bude dogovora, uslijediće blokada rada tih institucija. Situacija se može riješiti odlukama institucija na nivou BiH, parlamenta, savjeta ministara, predsjedništva, dogovorom koji treba postići. Neće se moći ništa dešavati dok se to pitanje ne riješi, Srpska će odbiti dalje učešće u radu institucija BiH. I to je taj politički odgovor koji ćemo dati. Izlaz je u tome da se dogovorimo, ako nema dogovora, bit će blokada. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović rekao je da će imati konkretan predlog, ali je izrazio skepsu prema mogućnosti zauzimanja zajedničkog stava. Šef PDP-a Branislav Borenović kaže da današnji sastanak nije sazvao Nedeljko Čubrilović. Sastanak je sazvao Incko svojom glupošću. To je jedna potpuno pogrešna i štetna odluka koja nas vraća decenije unazad i pravi politički haos, istakao je Borenović. Lider DNS-a Nenad Nešić pozvao je stranke u Srpskoj na jedinstvo. Od ova tri dana zavisi sudbina Republike Srpske, kazao je Nešić. Nekadašnji predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Dragan Kalinić izjavio je za Srnu da počinje sedmica koja po mnogo čemu može biti sudbonosna za Republiku Srpsku.